Zdravo svima! Kao što ste mogli da pretpostavite po uvodnom delu, danas ćemo pričati o zvaničnoj Huawei prodavnici aplikacije. AppGallery je dostupan na Huawei uređajima od 2018. godine i trenutno broji preko 1 milion aplikacija na globalnom nivou i nešto preko 80.000 aplikacija za evropsko tržište. Spada u 3 najveće prodavnice aplikacija na svetu. Od kada smo predstavili uređaje sa sopstvenim mobilnim servisima, AppGallery je postao glavna adresa za preuzimanje aplikacija. Huawei mobilni servisi doneli su određenu nedoumicu o tome da li novi Huawei telefoni dolaze sa Android operativnim sistemom. Odgovor je da, i to sa Android open source operativnim sistemom. Kao što vidite, pri samom pristupu prodavnici aplikacija nude vam sve različite kategorije, po kojima se sortiraju popularne globalne i lokalne aplikacije koje vam mogu pomoći pri pretrazi i pronalaženju onoga što vas zanima. Tu je naravno i polje za pretragu u koje sami možemo uneti naziv aplikacije koju tražimo. Možemo da kliknemo na naziv aplikacije da bismo pročitali nešto više o njoj ili da je instaliramo direktno klikom na dugme instaliraj koje se pojavljuje pored naziva aplikacije u rezultatima pretrage. Pored velikog broja svetskih aplikacija koje su dostupne na AppGallery, tu su i najpopularnije domaće aplikacije. Aplikacije vaših omiljenih online portala, TV i radio stanica, aplikacije za m-banking, mobilne operatere i aplikacije za online kupovinu su tu. A zahvaljujući stalnom dodavanju novih aplikacija u AppGallery, bit će ih sve više i više. Hajde da zajedno isprobamo i vidimo kako izgleda instalacija aplikacija preko naše prodavnice AppGallery. Uzet ćemo na primjer aplikaciju koja je jako popularna na našem tržištu, a to je donesi.com. U pretragu unosim naziv aplikacije i kao što sam već malo pre rekao, nudi se opcija preuzimanja direktno iz padajućeg mena. Kliknut ćemo odmah na dugme za instaliranje. Evo, možete da vidite kako sam proces izgleda. I evo, pošto je vreme ručka, taman možemo da iskoristimo priliku da vidimo kako aplikacija funkcioniše i da poručimo nešto. Huawei AppGallery je zvanična prodavnica svakodnevno postaje bogatija i za nekoliko stotina aplikacija, a mi vas pozivamo da istražite i pronađete vaše omiljene aplikacije. Pišite nam u komentarima kakva su vaše iskustva, koje su vaše omiljene domaće i globalne aplikacije i pratite naravno i zvanične kanale Huawei Srbija jer ćemo vam tu predstavljati najnovije uređaje i opcije kroz videe poput ovoga. Vidimo se ubrzo sa nekim novim temama i nekim novim uređajima. Prijatno!